Dobar dan svima. Dame i gospode, uvaženi skupe, po rasporedu smo, moj prethodnik i ja, državni sekretar, dobili 5 minuta, samo ne znam kako će profesori uspeti da se uklope u 5 minuta, obzirom da su navikli malo duže da priče, bar 45. Ovom prilikom želim da vas pozdravim u ime Ministarstva poljoprivrede, trgovine, šumarstva i vodoprivrede Vlade Republike Srbije i svakako u svoje lično ime. Za svaku privredu i njen razvoj znanje je od izuzetnog značaja. I samo znanjem možemo postići veću konkurentnost. Ne postoji preduzeće, kompanija, ani država koja prilikom kreiranja kratkoročnog i dugoročnog razvoja u svom fokusu nema konkurentnost. Za male zemlje koje su upućene na međunarodna tržišta, konkurentnost je naročito značajna, kako zbog nedovoljnih resursa, tako i zbog realizacije svojih proizvoda. Svaka država može da postane konkurentnija ukoliko unapredi sistemski ambijent, odnosno stvori uslove koji utiču na rast produktivnosti, uvođenjem novih tehnologija, inovacija, ujedno insistirajući na poboljšanju obrazovanja, razvoju preduzetništva i otvaranju novih preduzeća. Moderno tržište zahteva velike napore radi realizacije konkurentske prednosti. Permanentno unapređivanje produktivnosti, znanja i rada jesu osnovni imperativi moderne ekonomije i svakako najznačajniji faktori u konkurentskoj borbi preduzeća na savremenom tržištu. U savremenim uslovima poslovanja ulogu ključnih faktora konkurentnosti preuzima struktura i kvalitet obrazovanosti radne snage, sposobnost da se neprestano uvode inovacije u proizvodni proces, kao i ponuda kvalitetnih proizvoda i usluga. Jedan od problema sa kojima se susreću poslodavci u Srbiji jeste nedostatak praktičnog iskustva, pored značajne teorijske pozadine naših studenata, što ih čini manje konkurentnim na današnjem tržištu. Cilj je svakako povećati praktična znanja učenika i studenata, prvenstveno kroz zajedničku saradnju privrede i obrazovnih institucija. Također, potrebno je posvetiti više pažnje pitanju kako da se postojeći obrazovni sistemi prilagode privredi i time obrazuju kadrovi koji su deficitarni. Jedan od primjera zemalja sa uspešnom strategijom povezivanja privrede i obrazovanja jeste Nemačka, gde je nastajanje novih obrazovnih profila prepušteno privredi. Rezultat ovakve strategije je očigledan, čineći Nemačku jednom od vodećih privreda Evrope. Neophodno je da država kreira obrazovni sistem u skladu sa zahtjevima privrede, ali i privreda treba da materijalno podrži svoje zahteve za obrazovnim kadrovima. Finansijska podrška privrede je jedan od ključnih koraka u uspostavljanju ovakvog sistema obrazovanja. Obrazovanje treba da bude u funkciji razvoja privrede, a samim tim i razvoja zemlje. Upravljanje ljudskim resursima predstavlja direktan izvor poboljšanja kvaliteta i produktivnosti, pa samim tim i konkurentnosti, ali istovremeno taj resurs se mora kontinuirano razvijati i usavršavati. Država sa svoje strane pruža podršku privredi kroz obrazovni sistem, ali svako pojedinačno preduzeće ima posebne zahteve i potrebu za specifičnim znanjima, čak i ako posluju u istoj branši. Smatram zbog svega navedenog veoma važnim permanentno organizovanje edukacija i stručnih usavršavanja menadžera i zaposlenih, praćenje savremenih trendova, kao implementiranje znanja u svim segmentima poslovanja. Na taj način zaposleni se edukuju za primjenu novih tehnologija, usavršavanje se obavlja po potrebi kompanije, a zaposleni se vezuju za kompaniju koja ih je edukovala. Domaćim menadžerima je potrebno unapređenje znanja iz oblasti upravljanja preduzećem, a sve u cilju povećanja produktivnosti rada i znanja. Isto tako, svaki pojedinac zaposlen u preduzeću mora da se neprestano usavršava i da unapređuje svoje znanje. Unapređenjem znanja unapređuje se i produktivnost poslovanja. Znanje postaje elementarni poslovni resurs. Usled procesa globalizacije i regionalizacije tržišta, kompanije moraju mnogo ažurnije da razmišljaju o jačanju svoje konkurentnosti.
Domaća preduzeća još uvijek nisu dovoljno shvatila da se konkurentska pozicija stvara sa kontinualnim unapređivanjem kvaliteta proizvoda i usluga u funkciji zadovoljenja potreba klijenata. Put koji vodi ka unapređenju kvaliteta poslovanja domaćih kompanija treba tražiti u odgovarajućem korištenju znanja. Također je važno akumulirati iskustvo i prilikom izlaska na ino tržište iskoristivši sve njegove prednosti kroz transfer znanja i jačanje konkurencije na domaćem tržištu. Želim da istaknem da je priključivanje Srbije Evropskoj uniji jedan od osnovnih strateških ciljeva Vlade Republike Srbije. Sa druge strane, dostizanje određenog nivoa međunarodne konkurentnosti jeste i jedan od preduslova za prijem u Evropsku uniju, jer države moraju da zadovolje i uslov postojanja delotvorne tržišne privrede i konkurentnih preduzeća sposobnih da izdrže pritisak zajedničkog tržišta. Od ovog skupa, koji se bavi temom znanja u funkciji konkurentnosti na svetskom tržištu, očekujem da donese zaključke koji će pomoći domaćoj privredi u njenom približavanju evropskim standardima. Bez znanja, inovacija i konkurentnosti nema uspešne i jake privrede. Obrazovanje i znanje su novi kreatori konkurentnosti. Puno vam hvala i srećan vam rad.